Jedna drugarica me stalno zove kod nje kući da sviramo gitaru. Osećam se neprijatno, kako da reagujem, a ne bih želeo da pokvarim prijateljstvo. Kaže, kad mi pošalje poruku, uvek napiše da je sama kod kući i stavi smajli na kraj. A što je ti buzdovane, odakle njoj tvoj broj telefona? A konju jedan. Stvarno si konjina, brate. Ti si Đoj dao tvoj broj telefona, veštici, koja te zove kući nasam. Da čitate Bibliju i da svirate gitaru. Dovedete na Minsko polje da pogineš, konju jedan. Znači, blokiraš telefon.